Ako mi otmu zemlju, kuću i okućnicu, badnjak i česnicu, u ognjištu varnicu, natru i karlicu, pod strehom pticu. Ako mi otmu, ja ću da pamtim pa da vratim. Ako mi otmu kolevku, nebo i reku, ralo i njivu, ispred kuće šljivu, pčelu i košnicu, suzu radosnicu, ako mi otmu, ja ću da pamtim pa da vratim. Ako mi uzmu groblje i sve moje odvedu u roblje, popale i opustoše, razruše i raskuće, pruće na prošću polome, životom ću da platim, ali ću da vratim. Ali ne dam istoriju, veru pravoslavnu i pradedovu krsnu slavu. Ne dam jezik i ćirilično pismo. Bez jezika, vere i istorije narod i nismo. Ne dam Nemanjino zaveštanje, ne dam. Na čemu da pamtim i čemu oteto da vratim? Na kom jeziku zarati opelo da mi zvone zvona, ako ne sačuvam ono što je moje od iskona?